Imajući u vidu da je sistem javnog osvetljenja na području Leskovca u jako lošem stanju, kao jedan od prioriteta nametnula se zamena svetiljki na teritoriji grada. Do sada je u okviru ovog posla, s kojim se krenulo početkom februara, zamenjeno 4145 sijalica. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 269 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih su 23 sa pozitivnim nalazom. Nekada se govorilo da je imati zanat u rukama vrednije od zlata, međutim, sa razvojem tehnologije, mnoge zanate progutao je zub vremena, a ručne radove zamenila masovna industrijska proizvodnja. Pojedine zanatlije su, uprkos društvenim promjenama, opstale, ali mušterija nema kao nekada, a epidemija prouzrokovana koronavirusom je nekim od njih dodatno smanjila obim posla. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac i ja sam Anita Mašković. Imajući u vidu da je sistem javnog osvetljenja na području Leskovca u jako lošem stanju, kao jedan od prioriteta nametnula se zamena svetiljki na teritoriji grada. Do sada je u okviru ovog posla, sa kojim se krenulo početkom februara, zamenjeno 4145 sijalica od ukupno 13451, koliko je u planu da se zameni u narednih 6 meseci. Zamena postojećih LED svetiljkama, pored toga što će pružiti bolje i kvalitetnije osvetljenje na teritoriji Leskovca, omogućiće i uštedu u budžetu. Ukupna vrednost projekta je 9,3 miliona evra i ona podrazumeva investiciju u visini od 4 miliona, ali i garantovanu uštedu. Naime, kada se uzme u obzir 2018. godina kao referentna za ovaj projekat, troškovi grada za javno osvetljenje iznosili su 103 miliona dinara. Ušteda koju garantuje privatni partner, u ovom slučaju firma Keep Light, u narednih 15 godina delit će sa gradom, i to u procentualnom odnosu koji je definisan ugovorom. Tako da će grad u prvih 13 godina imati 9,7% od ukupne uštede, a zadnjih dve godina imaće 82,3% od ukupne uštede. Što prevedeno u novcu bi iznosilo zadnje dve godine po 74 miliona dinara na godišnjem nivou, a u prvih 13 godina po 8,7 miliona dinara na godišnjem nivou. Dakle, grad će u isto vreme dobiti kvalitetniju i bolju obavljanje komunalne delatnosti što se odnosi na javno osvetljenje, a istovremeno će i uštedjeti u budžetu. Ovim projektom predviđena je zamena postojećeg sistema javnog osvetljenja na čitavoj teritoriji Leskovca. LED osvetljenje, em što će pružiti lepše i bolje osvetljenje na teritoriji grada Leskovca, doveće i do uštede električne energije i u potrošnji i u troškovima za održavanje javnog osvetljenja na teritoriji grada Leskovca, a i na celoj teritoriji će biti jednako osvetljenje. U planu za ovaj mesec je zamena osvetljenja ulicama u samom centru Leskovca, kao i Donjoj Jajini, Vučiju, Gorini, Bratmilovcu, Mrštanu, Donjem Krajincu, Vinarcu, Podrimcu, Dušanovu, Bogojevcu i Navalinu. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 269 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih su 23 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja 16 lica iz Leskovca, 4 su iz Lebana, 2 iz Vlasotince i 1 osoba je iz Medveđe. U protekle dve nedelje Republičke inspekcije i inspekcijske službe lokalnih samouprava u Jablaničkom okrugu izvršile su skoro 700 kontrola. I to 371 kontrolu ugostiteljskih objekata, 218 trgovinskih lanaca, u 70 slučajeva kontrolisane su rođendaonice, u 36 trgovinski lanci i u 4 slučaja obavljena je kontrola pijaca, navodi se u saopštenju za javnost načelnika Jablaničkog upravnog okruga. Na osnovu obavljenih provera podneto je 5 prekršajnih naloga i 1 prekršajna prijava za nepoštovanje protivepidemijskih mera. U Jablaničkom upravnom okrugu najavljuju i pojačan nadzor ugostiteljskih objekata od strane republičkih i lokalnih inspektora i kažnjavanje pravnih i fizičkih lica koja ne poštuju protivepidemijske mere u suzbijanju COVID-19. Nekada se govorilo da imati zanat u rukama vrednije od zlata. Međutim, sa razvojem tehnologije, mnoge zanate progutao je zub vremena, a ručne radove zamenila masovna industrijska proizvodnja. Pojedine zanatlije su, uprkos društvenim promjenama, opstale, ali mušterija nema kao nekada, a epidemija prouzrokovana koronavirusom je nekima od njih dodatno smanjila obim posla. Kako danas posluju stare zanatlije, sa kojim se problemima suočavaju i da li se od ovog posla može pristojno živjeti? Neka su od pitanja na koje su nam odgovore dali vlasnici čuvenih zanatskih radnji u Leskovcu.
Dragan Valčić, mašinski inženjer po struci, nastavio je porodičnu tradiciju bavljanja limarstvom dugu više od jednog veka. U radnji koja posluje od 1905. godine proizvodi različite predmete od lima. Prema njegovim rečima, za limara ima uvek posla, a u istinitost one narodne sve ali zanat, uverio se naročito u kriznim vremenima kojima je ova radnja odolevala. Majstor kao majstor uvek je potreban svakom domaćinstvu, svako ima kotao, svako ima dimne cevi u kući, svako treba nešto od lima da se napravi, prusova trgovačka roba, znači za zanatliju nikad nije bilo zime. Druge zanatlije su pak promenile način funkcionisanja i stari zanat prilagodile potrebama novog doba. Kada je deda Srđana Stojiljkovića 20. godina prošlog veka otvorio obućarsku radnju, ovaj zanat je podrazumevao izradu nove obuće, a danas se u ovim radnjama u većini slučajeva pružaju usluge popravke. Jedan od razloga zbog kojeg ove zanatlije imaju manje posla danas je i to što se na tržištu pojavila jeftina obuća manje kvaliteta, čija se popravka ne isplati. Naš posao je jednak i za visoke cene obuće i za niske cene. E sad, onaj ko donese obuću koja je jeftinog kvaliteta, njemu je sve jasno, vrati se nazad. A onaj ko ima cipelu koja košta i vredi, onda on ostane. I aktuelna epidemiološka situacija dodatno je otežala njihovo poslovanje. Ima posla, nije da nema, ali sve to nešto čekamo da prođe ova pošast pa da bude nešto bolje. Jedna od mera preduzetih u cilju očuvanja starih zanata je javni poziv koji unazad nekoliko godina raspisuje Nacionalna služba za zapošljavanje, a odnosi se na dodelu podsticajnih sredstava za samozapošljavanje. Prednost za dobijanje ovih subvencija imaju oni koji žele da se bave starim zanatima. Nacionalna služba će nastaviti i u narednim godinama finansijsku podršku i podsticaj starih zanata, odnosno očuvanje srpske tradicije i starih retkih i umetničkih zanata. U toku ove godine, u najskorije vreme, očekuje se raspisivanje novog javnog poziva, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena. Preduzetnicima koji se bave starim zanatima i Ministarstvo privrede Srbije pomaže da opstanu dodelom sertifikata, kojima stiču mnoge pogodnosti u vidu finansijskih olakšica. Da bi dobili sertifikat, zanatlije moraju da poznaju tradicionalni način izrade predmeta i ispune druge kriterijume propisane posebnim pravilnikom. Izvršni odbor NALED-a danas je održao 13. godišnju konferenciju o ekonomskim reformama u Srbiji, na kojoj je predstavljeno 100 preporuka za bolje uslove poslovanja, kao i 13. izdanje Sive knjige. Zajedno sa liderima vlade i međunarodne zajednice razmotreni su reformski prioriteti i mere za podršku privredi u uslovima pandemije. Ovoj sednici prisustvovao je gradonačelnik Goran Cvetanović, koji je član upravnog odbora NALED-a, navodi se u saopštenju za javnost prvog čoveka Leskovca. Ključni govornici na sednici bili su predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević, ministarka energetike i rudarstva Zorana Mihajlović, ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović, ambasador Evropske unije u Srbiji Sam Fabrici, ambasador Nemačke Thomas Schieb, ambasador Švedske Jana Lundin, ambasadorka Ujedinjenog kraljevstva Sean McLeod, generalni direktor kompanije Coca-Cola Svetoslav Atanasov i predsjednik izvršnog odbora NALED-a Dejan Đokić. U saopštenju je istaknuto da Leskovac ostvaruje odličnu saradnju sa NALED-om, koji je prošle godine po četvrti put gradu na Veternici izdao BFC sertifikat za lokalnu samoupravu sa izuzetnim poslovnim ambijentom, idealnim kako za strana, tako i za domaće ulaganja. U nastavku panorame saznaćete koliko je ukupna vrednost dva projekta koji će opština Medveđa u narednih 6 meseci realizovati u saradnji sa Centrom za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Šta stručnjaci savjetuju pčelarima kako bi trebalo da iskoriste tople sunčane dane bez jakih vetrova koje meteorolozi najavljaju za ovu sedmicu? I kako nas vreme očekuje narednih dana? Iako je tek februar, sve je više pacijenata koji se javljaju zbog problema sa alergijom. Lekari kažu da se često ovi simptomi mešaju sa simptomima korone, ali je glavna razlika povišena telesna temperatura kod infekcije COVID-om. I dok nam koronavirus i dalje zadaje muke, javljaju se novi zdravstveni problemi. Iako neki misle da je još rano za alergije, one i tekako ukucaju na vrata zbog toplog vremena i biljaka koje počinju da cvetaju. Da bismo ih razlikovali, lekari savjetuju da izmerimo telesnu temperaturu.
Dosta ima sličnih simptoma, javljaju se i kod jednog i kod drugog stanja. Osnovna karakteristika jeste povišena temperatura. Kod pacijenata sa alergijskim smetnjama se nikada ne javlja povišena temperatura. Međutim, neophodno je kod pacijenata koji imaju smetnje, koje mogu biti, a ne znaju da imaju alergijske smetnje, simptome koji mogu ukazivati na alergiju, da se obično kod koronavirusne infekcije češće javlja slabost, malaksalost, opšta slomljenost organizma, izrazita glavobolja. Jedino što tu može, ukoliko temperatura ponekad nije pravi, povišena temperatura nije pravi parametar, jedino nam može laboratorijska analiza, znači, ukazati na to da li se radi o alergiji ili se radi o nekoj virusnoj infekciji. Alergijske reakcije poslednjih godina počinju već u februaru, a završavaju se tek u novembru. I jedno i drugo stanje su praktično potpomognuti povećanim aerozagađenjem. Aerozagađenje utiče, znači, na oštećenje sluzokože disajnih puteva, na lakši prodor svih virusnih infekcija, pa i koronavirusa, i na lakši prodor i alergena ili polena iz vazduha, koji će brže izazvati smetnje i izazvati jednu znatno jaču reakciju. Ranije se alergičnim pacijentima savjetovalo preventivno uzimanje terapije dok ne počne sezona, ali se zbog duže sezone polinacije preporučuje da se lekovi uzimaju tek kad krenu prve tegobe. Opština Medveđa, Centar za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga u narednih 6 meseci realizovaće 2 projekta. Jedan u vezi sa radom Kancelarije za preduzetništvo i mlade, dok je drugi fokusiran na zaštitu životne sredine i unapređenje turizma u tekućoj godini. Vrednost oba projekta iznosi 5 miliona dinara, a njihova realizacija omogućena je na osnovu ugovora koji su danas potpisali predsednik opštine Medveđa Nebojša Arsić i Dragana Palensada, direktorka Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, navodi se u saopštenju za javnost kabineta predsednika ove lokalne samouprave. Osnovni cilj projekta koji se tiče preduzetništva je da se kroz različite aktivnosti odgovori na sve veće potrebe mikro, malih i srednjih preduzeća u opštini Medveđa. Kada je reč o drugom projektu, on će biti usmeren na unapređenje turizma kao i zaštite životne sredine. U realizaciji ovih projekata biće angažovano 12 osoba, uglavnom mladi ljudi sa visokoškolskim obrazovanjem, a uključena su i 2 lica romske i albanske nacionalnosti. Prilikom današnjeg potpisivanja ugovora predsednik opštine Medveđa Nebojša Arsić u svom obraćanju podsjetio je na projekte koji su realizovani u prethodnom periodu. Projekat populacione politike, u okviru kog je uručeno 25 grantova pojedincima za pokretanje sopstvenog posla, zatim mere aktivnosti politike zapošljavanja putem kojih je angažovano više od 250 radnika na određeno vreme kroz javne radove, i projekat jačanje socioekonomske stabilnosti Balkana, zahvaljujući kojem je 15 mladih pokrenulo sopstveni biznis. Direktorka Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga Dragana Belenzada istakla je da je osnovna ideja ovih projekata angažovanje mladih na polju turizma i preduzetništva, kao i da se kroz edukacije radi na pronalaženju novih ideja koje će dati rezultate na ovim poljima. Tople i sunčane dane bez jakih vetrova koje meteorolozi najavljaju za ovu sedmicu, pčelari bi trebalo da iskoriste za prvi letimični pregled pčelinjih društva. Cilj ovog pregleda je da se utvrdi stanje u kojem se nalaze pčelinje zajednice, kao i pružanje pomoći najugroženijim. Velike temperaturne razlike kojih je bilo u proteklom periodu nisu povoljno uticale na pčelinje zajednice. Stalne promjene vremena, smenjivanje sunca i kiše doprinose većoj potrošnji hrane, pa je prilikom pregleda potrebno proveriti da li u košnicama ima dovoljno. Da bi se pre svega na neki način utvrdili da li u košnici ima hrane, treba pregledati samo spoljašnje ramove do legla i oceniti koja je količina meda zastupljena na njima. Ako je manje od 4 kg, meda je onda, ili ga uopšte nema, pčelinje društvo treba na neki način prihraniti, pomoći mu. Kako to odraditi? Vrlo nepopularna metoda, korišćenje šećernog mednog testa. Možemo reći da je to i nužno zlo u pčelarskoj proizvodnji, ali na neki način zlo koje može spasiti samo pčelinje društvo od izumiranja. Zaprljane okvire, koji su znak takozvane nozemoze, bolesti pčela, treba očistiti kako se uzročnik ne bi širio. Ako je pčelinja zajednica slaba, potrebno je utopliti je. Dodati preglednu dasku, staviti novinsku kartiju i prekriti polovinu ramova najlonom kako bi se na neki način održala konstantna mikroklima koja je u tom trenutku zastupljena u samoj pčelinjoj zajednici. Ako u gnezdu nema legla, to je prvi znak da
se nešto loše dešava, to je pčele su uznimirene, trepere krilima i pri ovom imaju ispuštaju tako specifičan zvuk. Za mjesec dana pčelari koji prema resornom ministarstvu žele da apliciraju za subvencije u obavezi su da obave i veterinarski pregled. Visina subvencije i ove godine iznosit će 800 dinara po košnici. A sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Sutra u nižim predelima malo svežije uz duže zadržavanje magle i niske oblačnosti. U brdsko-planinskom području pretežno sunčano. Vetar slab promenljivog smera. Najniža temperatura od 0 do 6, najviša od 8 do 15 stepeni. Na snazi je upozorenje Republičkog hidrometeorološkog zavoda zbog pojave magle u ranim jutarnjim i večernjim satima. Zbog smanjene vidljivosti preporučuje se opreznost i prilagođena brzina svim učesnicima u saobraćaju. Relativno povoljne biometeorološke prilike biće za većinu hronično obolelih i osjetljivih osoba. Opre se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima u toku prepodneva. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. U četvrtak ujutro mestimično magla i niska oblačnost, dok će u toku dana biti pretežno vedro i sunčano. Duvaće i slab vetar istočni i jugoistočni. Temperatura i dalje iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Minimalna će se kretati u intervalu od 0 do 6, maksimalna dnevna od 13 do 18 stepeni. Poslednjeg dana radne nedelje nastavak sličnih vremenskih prilika. Naime, nakon maglovitog i oblačnog jutra tokom dana nas očekuje duži sunčani intervali. Vetar će biti slab jugozapadnog pravca dok će pritisak biti znatno iznad normale. Temperatura u jutarnjim časovima od 0 do 6, dok će maksimalna dnevna dostići i 19. podeljak na Celzijusovoj skali. U toku noći očekuje se i umereno na oblačenje. Sledi pregled najvažnijih vesti koje su obeležile današnji dan. Imajući u vidu da je sistem javnog osvetljenja na području Leskovca u jako lošem stanju, kao jedan od prioriteta nametnula se zamena svetiljki na teritoriji grada. Do sada je u okviru ovog posla, s kojim se krenulo početkom februara, zamenjeno 4145 sijalica. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 269 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih su 23 sa pozitivnim nalazom. Nekada se govorilo da je imati zanat u rukama vrednije od zlata, međutim, sa razvojem tehnologije, mnoge zanate progutao je zub vremena, a ručne radove zamenila masovna industrijska proizvodnja. Pojedine zanatlije su, uprkos društvenim promjenama, opstale, ali mušterija nema kao nekada, a epidemija prouzrokovana koronavirusom je nekim od njih dodatno smanjila obim posla. Detalje o ovim i o drugim informacijama možete pronaći na sajtu televizije Leskovac www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, panorama je završena. Hvala na pažnji, uživajte u ostatku večeri uz naš program. Prijatno večer.